Mahmić i dalje traži prostor, Alaj Begović! Magija! Magija! Ovdje ide napad Bosne i Hercegovine, prilika za šut i evo gola! Evo gola, 29. minuta, Kerim Alajbegović, jedna od najvećih rezervi Bosne i Hercegovine. Prodor i kakva golčina! Kakva golčina momka od 18 godina, Kerim Alajbegović. Dobra žoga tokrat skozi srce. Glede na to, kar smo videli, povsem zasluženo. Ogromno strelo Bosne i Hercegovine odaleč in tokrat je klonil vratar Šut na Džeku, Džeko u sredinu, šansa! Evo ga! Pojavio se i Babuka! 2:0! Šefom, izbornikom, tu je Džeko, 2:0! 2:0 za Bosnu i Hercegovinu, opet su Katarci zabili autogol. Evo Džeka, Džeko, 2:0! Autogol, ali svi idu da čestitaju legendarnom golmajstoru Bosne i Hercegovine. U napadu, priložnost zdaj za Džeka i 2:0, precej sreće za Bosno i Hercegovino, ki vodi s 2:0. Prošla kroz 5 metara, nikoga nije bilo da interveniše, da izbaci. Previše smo pustili Kataranima sada. Gel prolazi lopta, Edmilson, šansa i 2:1. 2:1, dugi posjed i to je ovaj legendarni Hasan Al-Hajdos u svom... Solidna pozicija, šansa i 2:1. Kapiten Hasan Al-Hajdos. Pa Edmilson, to je zdaj morda priložnost tudi za Katar. Gol 2:1, strelec pa kapetan Hasan Al-Hajdos. Katar traže igranje rukom, naši prilika, šansa 3:1! Mahmić ponovo! Radeljić puca, velika je gužva, odbija se lopta i ulazi u mrežu. Ulazi, Mahmić je opet zabio gol. 80. minuta, Mahmić 3:1. Tahirović, evo šanse i evo trećeg gola. Je li to opet mali Mahmić? Jeste. Neverovatno.